Prva linija odbrane u borbi protiv širenja koronavirusa u Zeničko-Dobojskom kantonu su lokalne zajednice. Zahvaljujući dobroj organizaciji na tom nivou i bolničke ustanove u ovom kantonu sačuvane su od zaraze koronavirusom. Ustanovili smo da su zaista općine dosta dobro opremljene, dosta su puno toga uradile, da pripremaju se čak i za treću i za četvrtu, onu zadnju katastrofalnu fazu. Praktično sada gotovo iz svih gradova dobijamo već obrađene pacijente, testirane. Grad Zenica, koji je najmnogoljudnija lokalna zajednica u Zeničko-Dobojskom kantonu, uz poštivanje mjera sa viši nivoa usvojio je počeo implementirati čitav set propisa kojim se nastoji zaštiti zdravlje građana, ali i sigurnost bolnice. Lokalne zajednice, kao i grad Zenica, je da obezbijedi logistički to što traži struka. I grad Zenica to sve radi, evo mi danas pripremamo i Zeničku arenu za ne dao Bog. Pripremili smo danas ili ujutru ćemo predati MUP-u i izolatoriju u omladinskom naselju u Nemiloj. Slične mjere poduzeti se na mogu gradski i općinski štabova civilne zaštite u Visokom i Žepču. Naš cilj znači je da zaštitimo i kantonalnu bolnicu, njene kapacitete, ali prvenstveno je naš cilj da obezbijedimo zdravstvenu zaštitu za 40.000 stanovnika grada Visokog. I sad trenutno naši ljekari veoma pažljivo i trijažno postupaju sa pacijentima. Ne šaljemo u Zenicu sve ono što možemo da riješimo ovdje u Visokom. To je vrlo važno da smo mi na vrijeme formirali trijažne punktove sa domom zdravlja, da smo odmah na vrijeme oformili prostoriju za preglede potencijalni zaraženi, izveli objekte za ne daj Bože ako budu trebali za dom zdravlja. Općina Tešanju, kojoj se pored doma zdravlja nalazi opća bolnica, također je učinila sve kako bi zaštitili građani, ali i medicinski radnici. Organizirali smo rad ovih ustanova na drugačiji način, smanjili broj prisustvo zaposlenih, dakle reducirali kako bismo imali ljude koji su zdravi kod kuće da ih možemo voditi u slučaju negativnog scenarija. Lokalne zajednice u Zeničko-Dobojskom kantonu nastavit će sa provedbom mjera koje će omogućiti sigurno okruženje u zdravstvenim ustanovama. Od građana se očekuje da oni nastave poštivati te mjere i tako pomognu u sprječavanju širenja koronavirusa.